Bismillahirrahmanirrahim. Dobri ljudi nemaju nikakvog utjecaja, međutim ja se njima obraćam želeći od Allaha njihov šefat. Dakle, ova šubha, kako vidite, da li vam je poznata ova šubha? Znači, kod koga se ova šubha najviše, oni koji smo malo prije spomenuli, koji je nažalost mnogi broj, koji su nažalost mnogi, šta? Mnogi imami imaju ovakve šubhe. Koji mnogi imami, kažemo, imaju ovakve šubhe. I oni su imami predvode ljudima namaz. Ako čovjek zaista klanja za takvim namaz, neka mu je to opomena, neka mu je to opomena. Dakle, mušići, kao što oni ovdje u ovoj šubhi kažu, mušići robuju kipovima i robuju kumirima. Međutim, mi smo muslimani, priznajemo Allahu dželešanu, mi ne tražimo i ne kažemo da su, da su šta? Ovi naše evlije, da su oni imaju išta sa Allahom dželešanu, da oni imaju išta kod Allaha dželešanu. Spominjali smo to u prošlom dersu, mi smo veliki grešnici, mi imamo puno grijeha, hoćemo da se približimo Allahu dželešanu, međutim, zbog naših grijeha mi to ne možemo učiniti, pa tražimo ljude koji će nas približiti Allahu dželešanu. To je dakle ova šubha o kojoj še govori i ova šubha je već sve ove što smo navodili, to je ta osnovna šubha kod ovih ljudi. Dakle, zbog toga se mi približavamo Allahu dželešanu, što smatramo sebe da smo grešnici. Što mislimo da mora biti neko, ne da mi robujemo tim evlijama, ne da mi kažemo da oni imaju ovo i onako, mi moramo zbog naših grijeha. Dakle, to je šubha, šejtan će uvijek mnoge šubhe ubacivati ljudima da bi samo odveo od koga? Od Allaha subhanahu wa ta'ala i pravog puta. Odgovor je? Odgovor je, ovo je potpuno isti odgovor nevjernika. Proučimo riječi uzvišenog, a oni koji pored njega uzimaju zaštitnike, mi ih ne obožavamo osim da bi nas što više Allah približili. Dakle, ovaj ajet je općenita odgovor Allaha subhanahu wa ta'ala, isto što su i mušrici Mekke, pazite, isto što su. Mi ne robijemo kipovima, samo da nas približi Allah dželešanu. Ako se sjećate na početku, rekli smo, dakle, Kurejšije, to jest mušrici Kurejšija, su vjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala, isto, na isti način. Pogledajte, isti princip. I danas, isto ovo malo prije što smo govorili o evlijama, isti princip kao što su radili i mušnici, i to je ovaj ajet. Ma na'buduhum illa li uqarribuna inda Allahi zulfa, a mi im se ne robujemo samo da bi nas približili Allahu dželešanu. Međutim, ovdje je rečena riječ, ma na'buduhum, to jest, ne robujemo, ne činimo im ibadet, samo da bi nas približi Allahu dželešanu.